Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Presek na programu Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Selma Ljajić. Prva sednica vlade u novom mandatu održana je u četvrtak. Na njoj su usvojena rešenja neophodna za funkcionisanje kabineta premijerke Ane Brnabić, a u skladu sa poslovnikom o radu vlade Srbije, sednice će i u buduće biti održavane svakog četvrtka u 13 časova. Premijerka Brnabić čestitala je ministrima na izboru i poželela im uspešan rad, istakavši da je pred njima izazovno vreme i obiman posao. Podsetimo, poslanici Skupštine Srbije u sredu veče izabrali su novu vladu koja ima 25 ministarstava i 3 ministra bez portfelja. Među novo izabranim ministrima su i Husein Memić i Edin Đerlek. Poslanik SDPS-a, dr. Muamer Bačevac, rekao je u Skupštini Srbije da prosperiteta jednog društva može biti onda kada na odgovorno mesto budu postavljeni ljudi koji su dostojni obaveza i koji su u mogućnosti da se suoče sa izazovima i reše ih. Raduje me da su 3 ministarstva pripala pripadnicima manjinskih naroda, ali visoka zastupljenost manjina u vladi mora se preslikati i na sve državne institucije, naglasio je Bačevac. Jedan od najcitiranijih odgovora poslanika Muhameda u islamskom svijetu je odgovor na pitanje kad će kraj svijeta. On kaže, onda kada na odgovorna mjesta budemo postavljali ljude koji nisu dostojni. Ili da okrenemo, kada će prosperitet i napredak jednog društva biti? Onda kada na odgovorna mjesta budemo postavljali ljude koji zavređuju svojim radom, svojim karakterom, svojom prošlošću, svojom dostojnošću da pokrenu jedan sistem. I to je istorija pokazala kao tačni. I to je istorija potvrdila. U najtežnijim vremenima, za najteža vremena, za najveće izazove potrebni su najkvalitetniji ljudi. Što se tiče našeg kandidata, gospodina Huseina Memića, tvrdim da je riječ o autentičnom predstavniku našeg naroda. Riječ je o vrijednom i požrtvovanom mladom čoveku koji je svoj altruizam pokazao nebrojeno puta. I tvrdim, možda je i najbitnije da je čovek koji zaista je iz struke, koji je na polju turizma učinio puno, a koji ima impresivne rezultate na polju rada sa mladima. Na kraju riječ je o bivšem sportisti koji je naučio da pobeđuje, ali zna i za fair play. Takođe, Novi Pazar će imati još jednog ministra, to je gospodin Đerlek, meni je drago, imam i o njemu pozitivno mišljenje i znam da su obojica verujući ljudi i znam da će se držati one naše maksime da se natječu u dobru. To je imperativ zbog koga su tu. Na kraju raduje me i što će ovo ministarstvo imati predstavnika 3 manjinska naroda, ali to nije mnogo kako se nekima čini, nego je realno, to je 10% od predstavnika vlade, a manjina ima oko 15%. Znači, vrlo realno. I zahvalit ću se na izuzetnim odgovorima premijerki, pogotovo kad se tiče o Novom Pazaru. Moram da pohvalim premijerku i drago mi je što će voditi ovu vladu. Mnogo je učinila, ovo kažem kao predsednik Odbora za ljudska i manjinska prava, na poboljšanju međunacionalnih odnosa, međusobnom uvažavanju i svemu drugome. Na kraju želim da završim rečenicom velikog srpskog patrijarha Pavla, koji je rekao divnu rečenicu: veličina čovjeka pred Bogom stiče se veličinom služenja, a to je u ruci svakog od nas. Služite dobro svojoj državi, služite dobro svojim građanima prije svega i činite dobru i dobru se nadajte. Hvala vam. Generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru, Bašar Bašalu, uputio je čestitku novoizabranom ministru turizma i omladine Huseinu Memiću. Poštovani ministre, moji dragi prijatelju, gospodine Huseine, čestitam vam na izboru za ministra turizma i omladine Republike Srbije. Obnašajući funkciju direktora kulturnog centra, svojim radom pružili ste velike mogućnosti mladima u gradu i dali značajan doprinos razvoju turizma.
siguran sam da ćete na novoj funkciji nastaviti uspešan rad i na nivou Srbije. Osim toga, verujem da će značaj i doprinos koji ste dali saradnji sa Republikom Turskom na dosadašnjoj dužnosti nastaviti da raste i tokom vašeg ministarskog mandata. Koristim ovu priliku da vam poželim uspeh na novoj funkciji. Želim vam svako dobro. U potpisu generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru, Bašar Bašol. U Sjenici je svečano otvoren hotel Borovi sa proširenim kapacitetima i novim sadržajima. To je jedna od najvećih investicija u tom kraju, a na turističkoj mapi Srbije pravi dragulj hotelijerstva. Svečanom otvaranju prisustvovale su brojne zvanice iz zemlje, regiona i inostranstva. Hotel Borovi nalazi se na obodu grada između guste borove šume i rijeke Jablanice. Riječ je o savremenom hotelu čija se arhitektura u potpunosti uklapa u ambijentalnu cjelinu. Raspolaže sa 120 ležaja, 6 apartmana, etno-restoranom, banket salom sa 700 stolica, galerijom sa 300 mjesta i kongresnom salom. Kao takav, idealan je za odmor, pripremu sportskih ekipa i kongresni turizam. Otvaranjem hotela Borovi, Sjenica je dobila prvi bazen, a sva hrana koja se poslužuje gostima je organska i dolazi sa farme porodice Selek u Caričini. Da bi usluga bila potpuna, pobrinuo se menadžment hotela. Menadžer i šef kuhinje su iz Republike Turske. Do sada su radili na otvaranju brojnih svjetskih poznatih hotela i restorana. Uzimajući u obzir sve pogodnosti koje hotel nudi, želja porodice Selek bila je da građanima Srbije, ali i regiona, ponudi drugačiji koncept. Sve na jednom mjestu, za kvalitetno provedeno vrijeme uz najbolju uslugu. Ja sam dobar građaninara, nisam sigurno govornik i ne, nisam volio da izlazim u javnosti. Uvijek sam nekako ispod radara bolje živio. I ja i moja porodica, ali eto, došao sam danas, drago mi je da smo tu u Sandžaku, da pravimo nešto i želja mi je da napravimo tu. 100 puta sam se pitao šta ću ja ovdje. Onda sam, eto, tu sam da napravim nešto da bi neki ljudi bili sretni. Pozdravljam porodicu, prijatelje, dostove. Ja sam ovo napravio, eto, stavit ću vam to, sigurno idemo dalje. Ja volim da radim, a ne znam da pričam nešto puno, ali sigurno znate da volim da radim. To je to. Sjenica je oduvijek bila poznata kao grad vrijednih ljudi i dobrih domaćina. Iznjedrila je brojne ugledne ljekare, sportiste, političare, profesore, glumce svjetskog glasa. O potencijalima Sjenice govorio je pozorišni, televizijski i filmski glumac, prvak drame Užičkog narodnog pozorišta Vakidin Prelić. Ja ne znam da držim govore, da sam znao da držim govore, bio bih političar, vjerovatno. Ne znam šta da vam kažem o Sjenici, o lepoti Sjenice, jer kao što ne možeš da biraš svoju porodicu, ne možeš da biraš ni svoj zavičaj, ni svoje rodno mesto. To je dar od Boga. Ti ga nosiš sa sobom u srcu i voliš kao što voliš svoju porodicu. Gde god da odeš, rećeš sigurno sve najbolje o njemu i ne možeš da budeš objektivan, jel' tako? I kad se vratiš, voleo bi da ga učiniš na neki način ponosnim. Ja se nadam da sam na neki način ovu Sjenicu svoju učinio ponosnom, a moj grad može se ponosi ovakvim zdanjem i činit će ga ponosnim sigurno. Uživajte. Ovo grandiozno zdanje neće upotpuniti i unaprijediti samo turističku ponudu sandžačkog kraja, nego Srbije uopšte. O tome, ali i drugim potencijalima koje ovaj kraj ima, govorio je Rasim Ljajić. Ovo je nešto najlepše što je čovjek mogao da doživi, da uradi i Fehim ne samo da zna da izgrađuje, već i tekako zna da priča i to smo čuli malo, ali jako, sa jakim porukama. I ovaj grandiozni objekat da se izmesti u bilo kojoj drugoj opštini, gradu, državi u Švajcarskoj, ponosili bi se sa njim. Jedan od najvećih turističkih objekata koji je napravljen, izgrađen u Sandžaku, najveća investicija u oblasti turizma, kad govorimo o privatnim investicijama,
pored onih investicija koje radi gospodin Dragoločanin u Novom Pazaru, ovaj region postaje jedan od bitnih turističkih centara i u Srbiji, a ja bih rekao i šire. I zato jedno veliko hvala za porodicu Selek. I ovaj objekat zapravo pokazuje dvije ključne stvari. Prva je da je dijaspora najveća razvojna šansa ovog regiona, čitavog Sandžaka, da je dijaspora nešto što do sada nije dovoljno iskorišćeno, da ulaganja samo u građevinski sektor nije poželjno, naravno da je važno, ali nije samo poželjno, i ova diversifikacija i ovaj turistički sektor, izgradnja ovakvih objekata, ne samo da će obogatiti turističku ponudu, već će dodatno zaposliti ljude i na kraju krajeva, što je najvažnije, stvoriti tu novu vrijednost. I druga stvar, mislim da i Sjenica i Pazar treba da zajednički nastupaju, da imaju jednu zajedničku turističku ponudu, da se tretiraju kao jedinstveni turistički potencijal, da moramo puno više da ulažemo u marketing. Ja vam garantujem da malo ljudi u Srbiji i u regionu će znati za jedan ovakav objekat i moramo na tome puno više da činimo. Simbioza onoga što radi država u oblasti infrastrukture, izgradnja puteva, saobraćajne infrastrukture i ovakva ulaganja i ovakve investicije učinit će i Sjenicu i Pazar i cijeli Sandžak mnogo bogatijim i boljim nego što danas jeste. I još jednom veliko hvala i vama, Feho, i cijeloj vašoj porodici i hvala svima onima koji ulažu u ovaj region. Hotel Borovi su pred sjecanjem Vrpce svečano za goste otvorili Ahmedin Selek i Rasim Ljajić. Prisutni su obišli sve hotelske sadržaje da bi nešto prije 19 sati prisustvovali grandioznom vatrometu, nakon čega su uz večeru imali priliku uživati u zabavnom dijelu programa punom iznenađenja. Ministar turizma i omladine Husein Memić rad na terenu otpočeo je upravo iz Sandžaka posetom novootvorenom turističkom centru Borovi u Sjenici. Posetu ministra Memića pratila je Lejla Lipagicić. Novo izabrani ministar turizma i omladine u vladi Srbije svoju prvu zvaničnu posjetu imao je novootvorenom hotelu Borovi u Sjenici. Svoj rad započinje iz Sandžaka i to iz jednog od najvećih i najsavremenijih turističkih kompleksa sa Pešterske, najveće Balkanske visoravni. Ministre, vaša prva zvanična posjeta je odavde sa Pešteri, hotelu Borovi. Pa jeste, ona ima i simbolički neki značaj, jer sam ja iz ovog kraja. Naravno, došao sam da dam podršku ljudima koji su napravili, pre svega porodici Selek, koja je napravila jedan objekat koji mogu da pozavedi i drugi veliki svetski centri. Turistički, ovo je projekat u koji je uloženo 10 miliona eura svojeg novca. Jedan od najvećih projekata u posljednje vreme kad je turizam u pitanju uopšte u Sandžaku. Jako me raduje da je to ovde u Sjenici, zato što je Sjenica ima dva prirodna rezervata, Uvac i Peštersku dolinu. Nešto što će isto pomoći i Novom Pazaru, ovaj hotel ima, je najveći kada je u pitanju ceo Sandžak. Preko 168 soba, 245 ležajeva, daje priliku da i ljudima u Novom Pazaru kad su prebukirani mogu da dođu ovde i da vide nešto što apsolutno ne može da se vidi u Novom Pazaru. Fehim Selek je vlasnik i nekoliko hektara u Caričini gde je proširio svoje delatnosti u oblasti turizma. Razgovarali smo kako i na koji način mi da pomognemo, šta je to što treba još od sadržaja da bi ovaj hotel zaživeo. Ono što ja mislim da je jako potrebno jeste vidljivost, pre svega tu smo pričali sa ljudima iz menadžmenta, ali zasigurno jedan projekat koji će sigurno biti na mapi Republike Srbije i uopšte ovog predela ovde Sandžaka i nešto što i ministarstvo, nešto što i država mora pomoći kako bi eto ti ljudi, kako bi zapravo ceo ovaj projekat bio vidljiv, jer ovo su prvi projekti koji se u oblasti turizma dešavaju, govorim ovde kad je hotelski smeštaj u pitanju, i jako mi je drago da je to ovde u Sjenici i da izgradnja svih ovih puteva, da izgradnja putne infrastrukture upravo doprinosi da ljudi, naša dijaspora, ulaže ovoliko novca u ovaj kraj.
Vi ste ministar turizma i omladine, a u ovaj hotel zaposleno je više od 100 upravo mladih. Da, 100 ljudi, 100 porodica i koliko sam čuo nisu uopšte male plate. Rekao sam Fehimu da bi dobro bilo da zaposli turističke vodiče, to su ljudi koji znaju svoj posao. Pri ministarstvu turizma se licence dobijaju da bi mogli da prošire tu delatnost koja bi bila, kažem, moramo raditi na tome da spajamo turističke centre. Novi Pazar nije daleko od, ima šta da ponudi u oblasti verskog turizma, manifestacionog turizma. Sjenica može da ponudi ono što Pazar nema, Pešter, pa onda imamo blizu Goliju, pa imamo blizu Kopaonik. Dobro bi bilo da se turistički centri organizuju na način da ponude i ono što je u okruženju, jer ovaj kraj ovde ima šta da ponudi i moramo biti lideri u tome, jer vidite sami kako se turistička industrija razvija. Mi moramo biti primer ovde, a ovakvi ljudi poput Fehima Seleka zapravo oni daju čar svemu tome i nadu da će ovo postati jedno veliko turističko mesto kad uopšte govorimo o Sandžaku, ne mislim samo o Sjenici. A na taj način ispriječiti odlazak mladih ljudi u treće zemlje. Naravno, pa eto, ovo su projekti koji doprinose tome. 100 ljudi zapošteno ovde radi, imaju odakle da egzistiraju, a i što je najbitnije, imaju čemu da se nadaju u perspektivi, jer ovo je neki kompleks koji će se širiti, jer sa gazdom sam čuo da ona namerava da kupi još ovde nekog prostora, da proširi, da napravi neke terene, tako da osim toga on ima budućnost za zapošljenje još mladih ljudi, što je jako dobro. Hotel Borovi u Sjenici nova je zvezda na turističkoj mapi Srbije. Svojom ponudom i kapacitetima zasigurno će postati vodeće mesto za odmor i rekreaciju, ne samo domaćih, nego i inostranih turista. Izjavila je tokom posete ovom hotelu direktorka Turističke organizacije Srbije Marija Labović. Podsetimo, reč je o najvećoj privatnoj investiciji u ovom kraju. Uloženo je više od 30 miliona evra. Pešter. Najveća visoravan na Balkanu je jedna od najvećih u Evropi. Odnedavno se može pohvaliti hotelskim objektom koji je građen po svim evropskim standardima. Dizajniran da akcentuje ljepotu prirodnog okruženja, Hotel Borovi u Sjenici osnažit će potencijal sportskog, kongresnog i zdravstvenog turizma, uzimajući u obzir da je riječ o mjestu koje je prirodna vazdušna banja. Hotel Borovi posjetila je direktorica Turističke organizacije Srbije, koja je istakla da je riječ o dijamantu domaćeg hotelijerstva. Jedan ovako značajan, kvalitetan hotelski objekat je zaista bio preko potreban i Sjenici i čitavom ovom delu Srbije. Verujem da će upravo zahvaljujući ovom objektu da se značajno poveća broj turista u ovom delu Srbije. Sandžak zaslužuje jedan ovakav objekat, tako da mi zaista verujemo da ćemo zahvaljujući ovom objektu da dodatno približimo turistima i Sjenicu, i Uvac, i generalno Pešter, i Novi Pazar, sve ono što je zaista najkvalitetnije u ovom kraju će biti, zahvaljujući jednom ovako kvalitetnom smeštenom kapacitetu, još dostupnije turistima. Hotel nudi brojne pogodnosti i sadržaje. Ponuda u hotelu i njegovoj neposrednoj blizini garant je za uživanje i najzahtjevnijih turista. To je zaista više nego značajno jer turisti traže doživljaj, turisti traže da ponesu pozitivne uspomene, traže dodatni sadržaj, tako da je sve pohvale za ovaj hotel koji zaista sav taj dodatni sadržaj i nudi i zato verujemo da će turisti koji budu došli biti više nego zadovoljni. Gostima je u ponudi organska hrana koja dolazi sa farme porodice Selek u Caričini. U to se uvjerila i direktorica turističke organizacije nakon obilaska hotelskog kompleksa. Održan je i sastanak sa menadžmentom hotela o načinima buduće saradnje. Pa prvenstveno se odnosi na promociju hotela kako u zemlji, tako u regionu, pa i na šire u celokupnom inostranstvu. Pa po prvi put Sjenica je dobila aktivni i relaks turizam, da pored izuzetne prirode koje Sjenica ponudio, pored 5 specijalnih rezervata prirode, pre svega treba naglasiti specijalni rezervat prirode Uvac, specijalni rezervat prirode Peštersko polje, Carišćina i ostale destinacije, danas smo dobili i jeste taj relaks turizam gdje nudimo različite vrste zatvorenog bazena, spa centra, različite vrste masaža i također smo i za decu napravili neke programe kao u našoj igraonici gdje mogu da pravimo za njih različite programe. Hotel Borovi u koje je porodica Selek uložila više od 30 miliona eura
što ga čini najvećom privatnom investicijom ovog kraja, svojim kapacitetima i komforom predstavlja najbolji i najljepši hotel u regionu. Hotel Borovi zasigurno će postati nosilac razvoja turizma Sandžaka i dodatno promovisati prirodne rezervate, kanjon rijeke Uvac sa svojim meandrima, ledenu pećinu, ski centar Žari, džamiju Sultan Valide, manastir Kumanica, Peštersko polje, Parma Caričina i mnoge druge ljepote Pešterske visoravni. U Potočarima je otvoren centar za starija lica Hatidža Mehmedović. U projektu vrednom 2,3 miliona evra i izgradnju kuća u kojima će biti smeštene majke Srebrenice učestvovao je i grad Novi Pazar. Svečanom otvaranju u Potočarima prisustvovao je i gradonačelnik Novog Pazara Mihat Biševac. Ja, da provedemo nešto. Cela Malek u našem domu. Juče je zvanično otvoren dom kapaciteta oko 100 mesta. Reč je o najmodernijoj ustanovi ovakvog tipa izgrađenoj po uzoru na evropske domove. Poseduje ambulantu, restoran te prostorije za zajedničko druženje. Majke Srebrenice ovdje će imati potpuno besplatan smeštaj i negu. Centra su zajednički gradili Međunarodni forum solidarnosti Emaus iz Bosne i Hercegovine i organizacija Proplan iz Holandije, Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbeglica, brojne domaće i strane organizacije, neformalne grupe te pojedinci. Izgradnju kuća finansirale su i Sandžaklije, jednu grad Novi Pazar, drugu sandžačka dijaspora. Tim povodom gradonačelniku Biševcu uručena je plaketa i zahvalnica. Drago nam je što je ovo završeno. Danas evo ovdje da majke imaju sigurniju budućnost, starost u ovim ovdje centru i znamo sa godinama koje dolaze i starost, da im je potrebno viša briga, nega, zdravstvena nega i tu će biti zajedno, tako ja kažem, drago nam je što smo učestvovali kao grad i ljudi iz dijaspore i Sandžak da učestvujemo u ovom veoma značajnom humanom projektu. Majke iz Srebrenice su nam kazale da im ovo mnogo znači, naročito onima koje su usamljene u svojim domovima i žive i do 40 km od Potočara. Sada će, kažu, imati mesto gde mogu doći, razgovarati i družiti se. Zime ćemo biti. Kada je najveća zima, ako voda, tako ćemo se sporazumiti sa načelnikom ovdje. Da odlazimo i da ima, ako ne zakasnimo, da imamo svoje ključe, da dođemo u svoju sobu, da ne idemo nikome, da mi je i brat i sestra, nije bitno, ne smetamo nikom. Man se sviđao lijepo, a zahvaljujem se samo dobrim ljudima, svima koje pomogu ovu da se izgrodi, posebno da Bog dao lijepi dženet Mehmedović Hatidži koja je osnovala ovu. A da ode vama lijepo zdravlje mome Nihodu koji je organizovao i brinio se za nama i brinio onu brigu vodi i kako smo počeli se upoznali. A ja nemam riječi reći, meni je drago i meni je lijepo. Jeste se prijavili za boravak ovdje? I dobit ćete svoju sobu, svoj apartman? Pa dobit ću, ali neka me još ti udobrava, ali dobit ću. To je važno da su majke zajedno, da dijeli bol zajedno, da na kraju svoga života da znaju da neko misli na njih, da nisu ostavljene, da nisu same. A posebno je dobro isto za one majke čija su djeca vani, koja ne mogu doći, ne mogu gledati svoje roditelje, ne mogu napustiti svoju djecu, svoje poslove. I za njih će biti mjesta u centru. Ovaj centar važan, puno je dobro to djelo koje je urađeno i mislim da još nešto što je moja želja da se uradi još jedan zajednički mezar je da bi bilo za te majke. Kad umru, da i u mezarju budu zajedno. Vrednost ovakvog kompleksa na ovom mestu je velika ne samo za nas, nego i za celu zajednicu opštine Srebrenice i šire, rečeno je juče prilikom otvaranja. Po ovom projektu će ostati upamćena jedna generacija, jedna grupa koja je bila spremna na veliki rizik, veliko odricanje i razumijevanje, a sve kako bi u tužnom okruženju neutješnije učinili sretnijim. Ovim projektom mi ne popravljamo greške koje su napravljene daleke 95. već pružamo pomoć ljudima sa žalosnom i teškom prošlošću. Zapitate se ko želiš biti. Pitao sam to sebe mnogo puta i danas bih također vas isto da pitam ko želite da budete,
Konačno su dobile svoje mjesto majke čiji su sinovi i muževi ubijeni, mjesto gdje ne moraju živjeti same niti umrijeti usamljene. Mi ne možemo vratiti vrijeme unazad niti ublažiti patnju koja se dogodila, ali sada postoji dom u kojem ima ljudi koji sa srcem punim ljubavi žele da im pomognu. Mi Bosnu posmatramo kao bratsku zemlju i želimo da znate da bol i patnju koju ste vi preživjeli i mi saosjećamo. Želimo vam da ponovo ne proživite bol i patnju koju ste ranije doživjeli i želimo vam da živite u sreći i miru. I radujem još jednom da iskažem da smo mi kao ministarstvo dio te priče i da ćemo kako da i dalje biti dio te priče. Želim svim majkama da dožive ovdje lijepe trenutke, ugodnu starost i da im budemo pridruženi onoliko koliko možemo, da ih jednostavno ne razočaramo u odnosima koje imamo prema njima. Nakon genocida otvorena je nova stranica života u Srebrenici, u Podrinju. Možemo to kazati, utemeljili su život iznova u Srebrenici i ovom našem Podrinju naše džematlije i naši imami. Danas imamo potvrdu toga, ovo što vidimo i slušamo, u naše srce unosi malu radost, tračak nove nade. Danas ovdje prisustvujemo maloj, ali značajnoj obnovi čovječnosti. Danas se u ovom primjeru čovjek predstavlja u drugačijem svjetlu i pokazuje posebnost da se iz ambisa ipak može vinuti u visinu. Eto, to je ono što ga čini posebnim stvorenjem, čovjekom. To govori da Srebrenica za nas, muslimane, bošnjake, sandžaklije ovoga puta, a Bog mi za sve ljude dobre volje, ima posebno mjesto u našim životima, a posebno majke Srebrenice. Ali zaista ovo je fantastičan rezultat koji su oni postigli zajedno sa svim prijateljima koji su im pomogli, ali tu ja moram računati i na vas. Na vas kao mediji, na sve Bošnjake u Sandžaku, na gradonačelnika koji je pomogao, jer bez toga ne bi bilo ni ovoga ovdje danas. Posao u Centru za majke Srebrenice dobit će određen broj radnika, a to će biti dječaci i devojčice bez jednog ili oba roditelja koji su koristili stacionar u Dujama. U ovom centru, čija izgradnja je počela 2019. godine, za početak će biti primljeno 20 korisnika. Majke, korisnice projekta, imaju prednost pri samom smještanju u centar i bit će uključene u sve vidove zaštite i usluge koje će centar pružati. Korisnici će imati socijalnu i profesionalnu podršku 24 sata, 7 dana u nedelji, a imaće i medicinsku uslugu u sklopu centra u ambulanti koja je počela sa radom. Za Radio Televiziju Novi Pazar i Srebrenice, Senada Kalić. U ulici generala Živkovića postavljen je i drugi sloj asfalta do iznad Nušićeve ulice, gde su trotoari popločani i sređeni. Uporedo intenzivno se radilo duž cijele ulice, planirane projektom rekonstrukcije koja je jedna od najprometnijih u gradu. Prva etapa radova u ulici generala Živkovića je pri kraju. Postavljen je drugi sloj asfalta. Građani Novog Pazara sa kojima smo danas razgovarali su uglavnom zadovoljni radovima. Nikad nije bila bolja, sad je super. Svaka čas opštini koja ovo organizovao i napravio. Si zadovoljan? Nisam. Zašto ne si? Uske. Prosto jednostavno da su usko stavili ulicu, mislim. Stvarno, evo, pogledajte, na primjer, ovaj kamion, sad drugi kamion, treba smo iđu, nema šanse. Predivno, zadovoljni ste. Dobra ulica, dobra. Zadovoljni ste? Zadovoljni. Podsećamo, ovim radovima u ulici generala Živkovića prethodili su brojni podzemni radovi koji su bili značajni, jer je bilo neophodno zameniti dotrajale vodovodne i kanalizacione cevi. Projektom su predviđena i mjesta za parkiranje automobila, ali i postavljanje klupa i mobilijara. Kako je ranije saopšteno, bit će promijenjena i kompletna ulična rasveta, jer je projektom predviđeno da budu postavljene LED svetiljke. Rekonstrukcija ulice generala Živkovića, koja je jedna od najprometnijih u gradu, košta 130 miliona dinara. Granitnim pločama bit će zamenjeno i stepenište u krugu Doma zdravlja koje je dotrajalo, te će i bezbednost pacijenata biti bolja.
Radove je danas obišao i pomoćnik gradonačelnika zadužen za infrastrukturu Nihat Asanović. On očekuje da će ubrzo biti gotova i druga etapa radova u ulici generala Živkovića. Izbori za Bošnjačko nacionalno vijeće. U okviru svoje promocije pod sloganom Ljudski do pobjede, lista za Bošnjačko nacionalno vijeće Sandžačka demokratska partija Husein Memić organizovala je do sada tri večeri sevdaha. Evo kako je protekle nedelje bilo u Prijepolju. Prepuna sala Doma kulture u Prijepolju bila je druge večeri sevdaha u organizaciji liste za Bošnjačko nacionalno vijeće SDP Husein Memić. U programu su učestvovali kandidati za većnike liste broj 1, predsjednik gradskog odbora SDP-a Novi Pazar Fahrudin Đekić, zamenica predsjednika opštine Prijepolje Samira Ćosović i potpredsjednica Foruma mladih opštinskog odbora SDP-a Prijepolje Saida Mujazinović. Poručili su Prijepoljcima da imaju snagu, volju, kadar i znanje da stanje promene na bolje u korist svih Bošnjaka. Bošnjačko nacionalno vijeće treba da pripada narodu. I to je naša vizija i naš cilj. Cilj Sandžačke demokratske partije u budućem radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća jeste otvaranje Bošnjačkog nacionalnog vijeća i njegova dostupnost svakom građaninu, svakom Bošnjaku, da uvijek zna šta se tu radi i da uvijek može očekivati da za svoju svaku korisnu inicijativu, ideju, može uvijek očekivati podršku od Bošnjačkog nacionalnog vijeća kao i za rješavanje bilo kakvog problema. Sandžačka demokratska partija je stranka mladih, sposobnih i obrazovanih ljudi. Ljudi koji su uvijek spremni da učine život građana boljim i kvalitetnijim. Najbolji dokaz ovoga što govorim jesu naši rezultati koji smo postigli i koje svakodnevno postižemo u obnašanju vlasti u Prijepolju, ali i ostalim gradovima. Lista kandidata za Bošnjačko nacionalno vijeće pod rednim brojem 1, SDP Husein Memić, je lista sastavljena od ljudi koji na najbolji način mogu predstavljati sve nas. Kad je Sandžačka demokratska partija u pitanju, ja moram reći da sve ono što je do sada činila za položaj Bošnjaka jeste dovoljna garancija da će tako biti i u Bošnjačkom nacionalnom vijeću. Moram podsjetiti moje Prijepoljce da sve ono što je učinjeno na unapređenju položaja Bošnjaka, a to je uvođenje bosanskog jezika u službenu upotrebu, a to je osnivanje uredništva za bošnjačku kulturu, kroz koje mi u Domu kulture njegujemo običaje i tradiciju Bošnjaka, pa ću vas podsjetiti na sevdah uz ružu, na četeniju uz pjesmu i igru, na promociju bošnjačkih stvaralaca. Dakle, sve je to zahvaljujući nekom političkom djelovanju SDP-a. Podsjetit ću i na promjenu grba, koji sada po prvi put odslikava pravu sliku građana opštine Prijepolje i pokazuje da i Bošnjaci u ovom gradu žive i stvaraju. U zabavnom delu programa nastupili su Ringo Hamidović, tamburaški sastav Tesliđa, Esad Memić, Eldin Šabanović i hor Isabeg. Nakon Priboja, Prijepolja i Nove Varoši, druženje u sevdah Sandžačka demokratska partija organizovat će i u Sjenici, Tutinu i Novom Pazaru. Kandidatkinja liste Bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin i aktuelna predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić izjavila je da je zadatak te liste da osigura da vijeće nastavi da brani i zastupa interese Bošnjaka u Srbiji. Rekla je i da se ne sme dozvoliti da se taj nacionalni organ vodi na način da nadležnost i aktivnosti vijeća svede na nivo niži od onog koji zakon omogućava i da se time obezvredi značaj te, kako je kazala, najvažnije institucije za Bošnjake. Kandidatkinja liste Bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin Jasmina Curić je na konferenciji za novinare kazala da je cilj te liste da se izgradi Sandžak u kome će Bošnjaci biti ravnopravni u svim oblastima života. Ona je dodala da je cilj kandidata sa te liste da doprinese boljem životu Bošnjaka u Srbiji. Naš cilj je da izgradimo Sandžak u kome će svi Bošnjaci biti ravnopravni u svim oblastima života, Sandžak u kome će Bošnjaci policiju i vojsku doživljavati kao svoju i Sandžak u kome će svi građani živjeti bolje.
Gradit ćemo dobre odnose sa svim narodima sa kojima živimo, ali istovremeno ćemo snažno graditi dobre odnose unutar bošnjačkog korpusa. Izgradili smo vijeće koje se bavi nacionalnom, a ne partijskom politikom, vijeće u kome su dobrodošli svi oni koji mogu na bilo koji način doprinijeti boljem životu Bošnjaka u ovoj zemlji. Republička izborna komisija proglasila je u sredu izbornu listu Bošnjačka lista Esar Đuđo za izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće, koji će biti održani 13. novembra. Na čelu liste je predsjednik Bošnjačkog demokratskog saveza i bivši predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esar Đuđo. Ta lista će na glasačkom listiću biti pod rednim brojem 5. Đuđo je nakon proglašenja liste održao konferenciju za novinare na kojoj je govorio o razlozima zbog kojih treba glasati za listu koju predvodi. Rekao bi tri stvari koje su ključne za bošnjačku listu, da je to nezavisna, ne partijska, ne stranačka lista. Dva, da ćemo se boriti da Bošnjačko nacionalno vijeće postane mjesto stvaranja bošnjačkog nacionalnog konsenzusa u Sandžaku i da ćemo učiniti sve da deblokiramo zaustavljeni proces ostvarivanja prava pripadnika bošnjačke nacionalne zajednice u Republici Srbiji u svim segmentima o kojima smo pričali, a tiče se, što bi rekao Sead Šemsović, identitarnih pitanja u te četiri oblasti. Moj nijet, moj motiv, moj cilj, iskustvo koje imam, jeste da sve četiri liste rade na realizaciji, između ostalog, možda ima neko i bolje ideje, ili će imati do kraja kampanje, ili će imati kad se formira saziv, a to su ove konkretne stvari. Znači, četiri oblasti plus ove druge. Izbori za Bošnjačko nacionalno vijeće. Gradsko vijeće Novog Pazara produžilo je rok za podnošenje prijava građana i stambenih zajednica na javni poziv za sufinansiranje energetske sanacije porodičnih kuća, stanova i stambenih zgrada, koje se odnose na unapređenje termičkog omotača, fasade, stolarija, termotehničkih instalacija i ugradnje solarnih kolektora za centralnu pripremu potrošnje tople vode. Novi rok je 3. novembar, a prijave se predaju lično na šalteru 5 pisarnice Gradske uprave Novog Pazara ili preporučeno poštom na adresu Gradske uprave. Grad Novi Pazar je raspisao javni poziv za unapređenje mera energetske sanacije porodičnih kuća, stanova i stambenih zajednica, koji je objavio 6. oktobra na zvaničnoj internet prezentaciji grada Novog Pazara i oglasnoj tabli gradske uprave grada Novog Pazara. Obzirom da javni poziv ističe 27. oktobra 2022. godine, Gradsko veće grada Novog Pazara odlučilo je da produži rok za prijavu građana na javni poziv do 3. novembra 2022. godine, a sve kako bi omogućilo učešće što većem broju građana i stambenih zajednica. Veliko interesovanje građana za ovaj konkurs doveo je do toga da je on produžen do 3. novembra, pa svi zainteresovani imaju vremena da prikupe potrebnu dokumentaciju. Tekst javnog poziva i propratnu dokumentaciju mogu preuzeti u uslušnom centru grada Novog Pazara ili na sajtu grada Novog Pazara. Prijave se predaju u uslužnom centru ili uslužnom centru grada Novog Pazara ili putem preporučene pošiljke na adresu Gradske uprave za izvorene i poverene poslove grada Novog Pazara, odjeljenje za stambeno komunalne poslove sa naznakom Komisiji za energetsku efikasnost grada Novog Pazara. Grad Novi Pazar i Ministarstvo energetike zajedno su opredelili za ovaj javni poziv 30 miliona dinara. Poštovani gledalci, pratili ste presek nedeljnih aktuelnosti u našoj regiji. Želimo vam prijatno veče i svako dobro.